Dobro večer vam želim, poštovani gledalci. Večerašnja emisija deli Branislava Zukovića i Stevana Todorovića od polufinala ovog 163. ciklusa TV Slagalice. Dakle, to je njihov cilj. Vidjet ćemo ko će do njega stići. Branislave, želim vam dobro večer. Dobro večer. I uživanje u večerašnji TV Slagalice. Da će biti lako, neće, to znate. Znamo će. Sve vam je jasno posle sinoćne partije, ali dobro, tu smo da se igrate i da sakupite što veći broj poena. Jeste li imali nekakvu pripremu, neki razgovor sa sobom ili hrabro? Ne. Pa kako? Evo, idemo. Idemo. Pa šta Bog da, ono, malo znanja, malo sreće i vidjet ćemo. Pa i više nego dovoljno. Da će da me dobro pojavi, rekao. I više nego dovoljno, dobro. Stevane, dobro večer i vama želim. Dobro večer. Isto ovako, imate razmišljanje ili drugačije? Pa ja bih rekao samo maksimalni fokus da se održi ova neznatna prednost, pošto zaista to može vrlo lako i brzo da se stigne. I to bi bio korak do uspeha, da kažem tako. Ajde, vidimo da li će tako i biti. Prva prilika za sakupljanje poena naših četvrtfinalista jeste igra čiji je naziv Slagalica. I evo sada prvih slova koje će odabrati Branislav, da vidimo. Stop. Stop. To su slova ČK. Stop. Ona. Stop. Ona. Stop. Ima. Stop. Upa. Stop. E-O. Vrijeme? Koliko ste slova iskoristili za prvu reč, Branislave? 12. A vi, Stevane? 11. Izvolite, Branislave, vi? Opunomoćenik. Vaše? Opunomoćeni. Fali vam ovog. Ali dobro, Branislav je odlično razmišljao i evo osvojio prve poene na samom početku emisije. Dobro, vidimo sada vaša slova, Stevane. Stop, stop, stop. L-A-O. Stop, stop, stop. T-A-Ž. Stop, stop, stop. K-V-E. Stop, stop, stop. B-O-A. Vreme. Koliko se slova nalazi u vašoj drugoj reči? 12 slova. A u vaše, Branislave? Također. Izvolite. Obožavateljka. Vaše? Isto. Sjajno, momci. Evo i vi ste, Stevane, osvojili značajan broj poena u prvoj igri. Igra Moj broj, to je ono što ćete sada gledati. I najprije će Branislav odabrati svoj broj. Pa da vidimo. Stop, stop, stop. 157, dakle, to je broj koji očekujemo. Koristit ćete brojeve 8, 9, 5, 8, 10, 100. Vreme? Može. Može. Odlično. Evo, upisujemo tačan broj i u crvenu i u plavu kućicu i slušamo na koji način je Branislav došao do ovog broja. 100 plus 5 puta 10 plus 8
Plus 9, minus 8. Jo, ne, greška, izvinite. Plus 8, plus... Plus 8, minus 9, izvinite. To je to? Za malo da bude obrnuto. Dobro. Evo što kaže računar, otvorena zagrada 10 plus 8, zatvorena zagrada puta 9 minus 5. Dobro. Da vidimo sada koji će broj odabrati Stevan. Stop, stop, stop. 374. Stop. A da vidimo koji će brojeve koristiti. Stop. 9, 1. Stop. 5, stop. 2. Stop. 10, 75. Vreme. Može. Može. Šta vi kažete? Može, fino. Dobro. I upisali smo ove tačne brojeve i slušamo ovo, Stevane. 75 puta 5, minus 1. Odlično, fino. Da vidimo da li ima nekih razlika, nema. I zato prelazimo sada na našu treću igru. A treća igra je korak po korak i evo kako ćemo je početi večeras. Ima veze s ronjanjem na dah. Branislave? Cev. Ne? Stevane, vi? U košarci ima veze s jedinstvom. Branislave, na potezu? Dalje. Sada Stevan? Isto, dalje. Dobro, otvorit ćemo treći korak. Ima četiri slova, a samo jedan suglasnik. Pomoćna, znatna ili nedovoljna, šta kažete? Dalje. Dalje. Nedovoljna i vama, dobro. Glumica Turturo je igrala Janice Soprano. Dalje. Stevane? Ne znam. U filmu je na latinskom pitaju kuda ide. Branislave, šta kažete? Dalje. Aida. Aida, tako je, odlično. I evo, mi ćemo prvo otvoriti ostale korake i onda objasniti zašto Aida. To je čuvena Verdijeva opera i počinje i završava se slovom A. Aida je svetska krovna organizacija ronjenja na dah. Ženski košarkaški klub Jedinstvo iz Tuzle je u svojim najslavnijim danima osvajanja evropske titule nosio ime Jedinstvo Aida. Američka glumica Aida Turturro najpoznatija je po ulozi sestre Tonija Soprana, a inače nedavno glumila i u našoj seriji Kaljave gume i tu je film Quo Vadis Aida. Toga ostvarenje ste se setili, da. Tako, dobro. I zato osvojili 9 poena. Evo kako počinjemo vaš deo igre. Naziv je filma Miće Popovića iz 1966. godine. Dalje. Branislave. Dalje. Može biti Brandon ili Brian. Možda Bob? Ne. Vi kažete... Dalje. Ime slavnog šampiona sveta u boksu. Onda verovatno Mike. Ne. Branislav će reći šta? Dalje. Dobro. Može se odnositi na meteore. Dalje. Kiš. Ne. Može se odnositi na insekte. Roj. Roj, tako je. Ajde prvo da vidimo ove pretposlednje korake, odnosno pretposlednji i poslednji. Ima tri slova, prvo je R i sadržanje u rečima broj, kroj i stroj. Bivši NBA košarkaš Brandon Roy i holandski fudbaler Brian Roy, na njih smo mislili u koraku broj 2. Roy Jones Jr. je bio šampion sveta u 4 težinske kategorije. Meteorski roj, poznati kao meteorska kiša ili meteorski pljusak, je pojava kada veći broj meteora prividno dolazi iz jedne tačke na nebu tokom kraćeg vremenskog perioda. Sada smo na početku igre skočko i da vidimo prvu kombinaciju, Branislave. Skočko, skočko, tref, tref.
Eto, imamo dva simbola, ali ne na adekvatnim mestima. Dva trefa, dva pika. Jedan pogođen. Tref, herc, herc, skočko. Dva, jedan je adekvatno raspoređen. Tref, kocka, skočko, kocka. Tačni su simboli, imate dovoljno vremena za tačan razmeštaj. Kocka, tref, kocka, skočko. Nemojte više, sve je na svom mestu, a evo i mi smo upisali novih 10 poena. Stevane, početak je, određen kojim simbolima? Dva karo, dva trefa. Dva pogođena, ali ne na tačnim pozicijama. Dva trefa, dve zvezde. Jedan pogođen. Tref, pik, pik, karo. Tri simbola nisu na svojim pozicijama. Pik, tref, karo, herc. Tačni su simboli. Herc, tref, karo, pik. I sada su tačno raspoređeni. Stigli smo i do spojnica i evo kako glasi prvi zadatak, onaj koji će rešavati Branislav. Pred vama su poznati mostovi i vodene površine preko kojih prelaze, a znate već šta vam je činiti, da ih tačno povežete. Karlov most. Poltava. Lančani most. Dunav. Čanakale 1915. Dardaneli. Ponte de l'Accademia. Arno. Trojicki most. Ljubljanica. Ponte Vecchio. Arno. Tromostovje. Ljubljanica. Ponte Sant'Angelo. Canal Grande. Westminsterski most. Temza. I na kraju most Đorđa Vašingtona. Hudson. Stevane, možemo da počnemo? Može. Ponte de l'Accademia. Canal Grande. Sljedeći je Trojicki most. To je Neva. I ono što je preostalo je Ponte Sant'Angelo. Tibar. Odlično. Evo što je vaš zadatak. Potrebno da povežete književnike sa samoglasnikom na kraju prezimena s njihovim delima. Miloš Crnjanski je napisao... Roman o Londonu. Svetislav Vasara. Kontrendorfin. Vasco Popa. Tesla portret među maskama. Aleksandar Gatelica. Tesla portret među maskama. Oskar Davičo. Kora. Vladan Desnica. Veliki rat. Vladimir Pištalo. Tesla portret među maskama. Miroslav Krleža. Proljeće Ivana Galeba. David Albahari. Mamac. I Aleksandar Vučo. Recimo Mrtve javke. Dobro. Da se bavimo književnošću, Branislave, može. Vasco Popa je napisao, da vidimo šta. Proljeće Ivana Galeba. Aleksandar Gatelica. Veliki rat. Oskar Davičo. Proljeće Ivana Galeba. Vladan Desnica. Proljeće Ivana Galeba. I Miroslav Krleža. Dobro, evo mi ćemo preostalo da vidimo. Vasco Popa. Kora. Oskar Davičo. Beton i svici i Miroslav Krleža je autor dela Banket u Blitvi. I stigli smo do igre Ko zna zna i evo od kog pitanja ćemo početi. Kojom od tri zemlje Beneluksa formalno ne upravlja kralj? Šta kažete, Stevane? Luksemburgom. To je tačan odgovor. Otvaramo naredno, drugo po redu.
Pećka patrijaršija je nakon turskih osvajanja obnovljena 1557. godine, a u kom je veku definitivno ukinuta? Branislave? U 19. Ne, to se dogodilo u 18. veku. Koje ime dele glavni grad Američke savezne države Illinois i mesto odvijenja najvećeg dela radnje Simpsonovih? Brži je Steven? Springfield. Dao nam je tačan odgovor. Otvaramo četvrto pitanje. U kom gradu je 1971. godine osnovana fabrika tepiha i podnjih obloga Sintelon, danas deo kompanije Target? Branislave? Bačka Palanka. Tako je. Da vidimo ko nas oblast vodi peto pitanje. Ziggy, Steven, Julian, Kaimani i Damian su poznati regije muzičari i sinovi koje svetske muzičke legende. Šta kažete, Branislave? Omar. Odlično. Otvaramo šesto pitanje. Po kom gradu na Jadranu se zove Evropska komisija za demokratiju putem prava, savjetodavno telo Saveta Evrope? Zove se po Veneciji. Dovršite s pet reči čuvenu Njegoševu misao iz Gorskog vijenca. U dobru je lako dobar biti. A nastavak je na muci se poznaju junaci. Da vidimo novo pitanje. Koji je pridev na F za rastvor natrijum hlorida u sterilisanoj vodi korišćen za intravenoznu hidrataciju? To je fiziološki rastvor. I preostala su nam dva pitanja od kojih prvo glasi ovako. Perućačko, Višegradsko i Zvorničko jezero nastala su izgradnjom brana i pregrađivanjem toka koje reke? Šta kažete, Branislave? Drina je tačan odgovor. I da vidimo poslednje pitanje za večeras. U kom je sportu s reprezentacijom Srbije prvakinja Evrope 2011. godine bila Nađa Ninković, ćerka glumca Bode Ninković? Branislav, izvolite. Odbojci. Tako je, to je tačan odgovor. I s obzirom na rezultat, čini mi se da će asocijacija ponovo biti ona igra koja će odrediti pobednika večeras. Ali dobro, vidjet ćemo. Ajde, izvolite da počnemo, Branislave. Četiri. Perper. Dalje. Idemo dalje. G, četiri. Ferenc. List pod G. Ne. Novo polje. G, tri. Nova. Varoš. Tako je. Što kažete? Selo. Ne. Otvorite polje, Stevane. B, jedan. Meksiko. Pod B, novi. Ne. B, dva. Persija. Zaliv. I ovu kolonu ste rešili. Da li je povoljno za konačno? Otvorite polje. A, jedan. Bar. Dalje. A, tri. Durmitor. Crna Gora. Sada ste već rešili tri kolone. I dali ste nam i konačno, odlično, to je Kotor. Rešenje kolone V, koje vam nije bilo ni potrebno, za ovo konačno je Galija. Kotor je grad u Crnoj Gori, po njemu je nazvan zaliv Boka Kotorska, Kotor je naslov hita grupe Galija i Kotor Varoš je naselje i opština u Bosni i Hercegovini. E sad je razlika već zaista jako, jako mala. Vidjet ćemo šta će biti. Prvo da počnemo od druge igre. Prvo polje, koje ste vam? A3. Puška. Pod A zrno. Ne. Branislave? A4. Filter. Šaržer. Ne, otvorite polje, Stevane. A2. Čist. Vazduh pod A. Tako je. Konačno, pritisak. Ne, novo polje, Branislave, koje? B4. 23. Jordan. Ne. B3.
Dete? Soba, pod B. Rešili ste i ovu kolonu? Dalje. Idemo dalje. V4. Moda? Konačno promaja. Ne. V3. Porta? Nova pod V. Ne. V2. Škola? Crkva. Ne. G4. Kvadrat? Pod V visoka. Rešili ste sada već tri kolone? Ili dovoljno za konačno? Pod G možda stan? Ne. G3. Prenos? Šta kažete? Dalje. Otvorite polje? G2. Obrazovanje? Dalje. Branislave? Temperatura. To je konačno rešenje ove druge asocijacije, jer postoji naravno temperatura vazduha, sobna temperatura, visoka temperatura i temperatura se izražava u stepenima. I dobili smo polufinalistu, to je Stevan Todorović koji je osvojio 245 poena, dok je Branislav Zuković sakupio 227 poena. Stevane, čestitke. Hvala. Drugi cilj je osvojen. Ovo je zaista bilo na mišiće i neizvesno do posljednjih sekundi. Jako zameram sebi što nisam mogu da se setim fiziološkog rastvora, zato će me sigurno kolege sa posla obesiti negde, ili tako, ali dobro je. Počekala svima, pre nego što odete na posao. Da, nije strašno. Čestitke Branislavu, izuzetna partija i kao što sam rekao, već zaista neizvesno do kraja. Ako će vam biti lakše, ja mogu da potvrdim da ste se mučili, da kako beše na P, ali dobro. Da, dobro, odmorite se, čeka vas još ozbiljniji nivo takmičenja. Branislave, Stevan je napravio tačnu analizu, stvarno je bilo teško i bilo je neizvesno do samog kraja, da ste možda malo bili brži u asocijacijama, pa evo, sad biste vi bili u ovoj poziciji u kojoj je on. Kako gledate na cijelu partiju? Pa eto, isto kako je rekao, prvo bih mu čestitao, stvarno je fantastičan. Bilo je napeto, drago mi je da je bila ovako dobra partija, eto, da smo možda ispunili očekivanja. S druge strane, eto, ispalo je da je ta prva jučerašnja partija bila nedostižna, ali eto, tu smo bili, pa moglo se okrenuti ovako. Sve čestitke, želimo da osvoji ovaj put i to je to. Dobro, da li ćete doći ponovo? Vidjet ćemo polako. Polako, da, dobro. U skladu s obavezama, moguće. Dobro, dobro. Dobro, sada si jedna ćerka nagovorila, ko zna, možda sada druga izvrši pritisak na vas kada bude bilo novo prijavljivanje. Ako me druga ne govori, dolazim obavezno. Dobro, čula je. Pa sad vidjet ćemo šta će biti. Dobro. Ono što nosite kući jeste delo Miloša Bajankovića Satire, službeni glasnik je izdavač ovog dela, a dobro, sad ostavili smo otvoreno, a vidjet ćemo šta će biti. I evo, na ovom mjestu ćemo završiti večerašnju TV Slagalicu. Nastavlja se, naravno, naš ciklus i budite uz nas, vidite da imamo sjajne takmičare, a to znači da ćete svaki večer gledati fantastične epizode vaše TV Slagalice. Vidimo se sutra i ja vam želim svako dobro.